KVS 2370 spada u V grupu 270. On je i ujedno najraniji hibrid u portfoliju KVS-a u Srbiji. Dužina njegove vegetacije je od 95 do 100 dana. On spada u grupu stabilnih hibrida i našim poljoprivrednim proizvođačima garantuje određenu sigurnost prinosa u različitim agroekološkim uslovima. Jako dobro se pokazao na izrazito peskovitom zemljištu, kao i na zemljištu sa višim nadmorskim visinama. Ovo je hibrid višestruke namene, idealan je za ranu žetvu, zato što je spreman za kombajniranje već u poslednjoj nedelji avgusta, eventualno prvoj nedelji septembra. Pored toga, namenjen je i za postrnu setvu i za setvu postrne silaže visokog kvaliteta. Klip je dugačak, uvek u potpunosti završen, sa 14 do 18 redova zrna, što je za pripadajuću V grupu izuzetno dobro. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.